U proteklih 9 mjeseci na području Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo registrovano je 713 krivičnih djela, što je za 0,93% manje u odnosu na isti period prošle godine. Načelnik sektora kriminalističke policije Nebojša Popović rekao je na konferenciji za novinare da je u proteklom periodu nadležnim tužilaštvima podneseno 650 izvještaja protiv 65 lica, od čega 210 povratnika u vršenju krivičnih djela i 10 maloljetnika. U posmatranom periodu evidentirano je 25 požara koji su pričinili materijalnu štetu u iznosu od 350.000 konvertibilnih maraka. U proteklih 9 mjeseci dogodila su se 3 ubistva koja su rasvjetljena. Rasvjetljenost kriminaliteta za prvih 9 mjeseci ukupna iznosi 81,85%, dok je rasvjetljenost krivičnih djela po nepoznatom učiniocu 61,87%. U strukturi kriminaliteta najveći broj krivičnih djela otpada na krivična djela opšte kriminaliteta, i to 81,9%, privredni kriminalitet 55 djela ili 7,7%, protiv bezbjednosti saobraćaja 72 djela ili 10% i 2 krivična djela iz oblasti krivičnog zakonika Bosne i Hercegovine. Ukupna materijalna šteta pričinjenja izvršenjem krivičnih djela privrednog kriminaliteta iznosi 1.257.000 konvertibilnih maraka, a protivpravna imovinska korist iznosi 983.000 konvertibilnih maraka. Zbog postojanja sumnje da su počinili 55 krivičnih djela privrednog kriminaliteta, nadležnim tužilaštvima dostavljeno je 49 izvještaja protiv 56 lica, od kojih je 9 povratnika. Načelnik sektora policije Borko Mišović istakao je da je u proteklih 9 mjeseci na području centra evidentirano 605 prekršaja javnog reda i mira, ili 2,4% manje u odnosu na isti period protekle godine. U istom periodu dogodilo se 627 saobraćajnih nezgoda, što je 17,6% manje u odnosu na isti period prošle godine. U ukupnoj strukturi imamo znači smanjenje po svim parametrima, osim kad su u pitanju saobraćajne nezgode sa smrtno stradalim licima. U ovoj godini smo imali 12 saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima, gdje imamo 13 smrtno stradalih lica, dok smo prošle godine imali 10 nezgoda, a 11 smrtno stradalih lica. Međutim, kad se sve uzme u obzir, stanje se i u toj oblasti može ocijeniti kao zadovoljavajuće bez obzira na to blago povećanje smrtno stradalih lica. Poboljšanju bezbjednosnog stanja na području Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo između ostalog doprinijela je policijska akcija Lutka, u kojoj su rasvjetljena ubistva, a slobode je lišeni određeni broj lica, rekao je načelnik Centra javne bezbjednosti Radenko Vasiljević. On je istakao ogroman značaj ove akcije jer su rasvjetljena krivična djela teškog ubistva Borisa Govedarice, Vladimira Mačara, Rada Magazina i Milivoja Vlaškića. Radenko Vasiljević je istakao dobru saradnju sa SIP-om i okružnim tužilaštvom u Istočnom Sarajevu, a posebno se zahvalio MUP-u Srbije za ozbiljan doprinos u akciji Lutka. Kroz međunarodnu pravnu pomoć koji je omogućio brojne dokaze za rasvjetljavanje krivičnog djela na prostoru Istočnog Sarajeva, Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Rasvjetljena su i 4 krivična djela teška ubistva u pokušaju na prostoru Istočnog Novog Sarajeva, opštine Pale. Pored ovoga, javnost nije upoznata da je rasvjetljeno još jedno krivično djelo teškog ubistva koje je počinjeno na prostoru opštine Pale. O tome će se vjerovatno u narednom periodu govoriti malo više kada dođe do tog suđenja. Vasiljević je napomenuo da su u proteklom periodu provedene aktivnosti i na rasvjetljavanju ratnog zločina na području opština Rogatica i Novogoražde, o čemu će javnost biti vrlo brzo upoznata. Vasiljević je potvrdio da je centar izuzeo određenu dokumentaciju u opštini Istočno Novo Sarajevo i da su u toku istražne radnje povodom navoda o lažnim prijavama mjesta boravka koje su otkrivene u toku predizborne kampanje. Mi smo izuzeli određenu dokumentaciju iz opštine Istočno Novo Sarajevo u fazi ispitivanja i saslušavanja velikog broja lica koja nisu po našim evidencijama podnosile zahtjev za promjenu prebivališta, a samim tim postoji sumnja da je neko falsifikovao njihove zahtjeve i potpise ka Centralnoj izbornoj komisiji. Ono što smo uspjeli tada u saradnji sa načelnikom i Opštinskom izbornom komisijom, kao i Centralnom izbornom komisijom, to je da se tim ljudima omogućilo posebno glasačko mjesto i da su oni ostvarili svoje pravo. Trenutno sektor kriminalističke policije u saradnji s tužilaštvom provodi istragu zbog sumnje da su počinjena krivična djela na štetu tih birača. Načelnik Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo napomenuo je da je Centar javne bezbjednosti pokrenuo i akciju sa okružnim tužilaštvima u Istočnom Sarajevu i Trebinju, koji će rezultirati izvještajem o protivzakonitim radnjama određenih službenika centra, i dodao da će o svemu više podataka javnosti biti poznato u narednom periodu.